takmičenju održanom u periodu 26. do 29. aprila ove godine u Kotoru. Učestvovalo je ukupno 110 takmičara. Učestvovali su učenici od 3. do 9. razreda iz matične škole kao iz područnih odelenja iz Risna, Radanovića i Laste Grbarske. Takmičenje održano u sljedećim disciplinama: klavir, gitara, duvači, flauta, truba, horna, violina, harmonika i solo pjevanje. Postignuti su sljedeći rezultati. Iz klavira je ukupno učestvovalo 47 takmičara. Osvojena je jedna specijalna nagrada, 25 prvih, 16 drugih i 5 trećih. Disciplina gitara, učestvovalo je 21 takmičar, 15 prvih, 4 druga i 2 treća. Duvači, flauta, jedna specijalna, 8 prvih i 3 drugih, truba, jedna prva, horna, jedna prva i jedna druga nagrada. Disciplina violina, ukupno 20 takmičara, prva nagrada 20. Disciplina solo pjevanje, jedna nagrada je prva i jedna nagrada je druga. I disciplina harmonika, dva takmičara, jedna prva nagrada i jedna druga nagrada. Vjerujem da ćete večeras uživati na ovom koncertu. Ovo su djeca koja su se istakla na ovom takmičenju. I želim da se zahvalim i profesorima, učenicima i roditeljima što smo ipak uspjeli ove godine da održimo takmičenje. Hvala vam i uživajte! Koncert će da otpočne jedan od malih učenika, drugi razred, Jova Ševaljević iz harmonike, koji se naknadno prijavio pa ga nema u tom programu. Hvala vam! Thank you.
Thank you.